Vlada Republike Srpske doznačila je 1 000 000 maraka za izgradnju centralnog spomen obilježja u Banja Luci, saopšteno je nakon današnje sjednice Skupštinskog kolegijuma. Razgovaralo se o rješavanju dugogodišnjeg spora Banja Luke i autoprevoza, a riječ je bilo i o nalazima budžetske inspekcije. Izvještaj inspekcijskog nadzora ni danas nije stigao na adresu Banjalučkog parlamenta, kaže njegov predsjednik Ljubo Ninković. Osim za manjak transparentnosti, Ninković je aktuelnog gradonačelnika optužio i za nesavjesno trošenje budžetskih sredstava. Podsjeću i vas i javnost da je gradonačelnik, odnosno njegovi saradnici, prije svega mislim na savjetnicu i gradskog menadžera, obećali javnosti Banja Luke da će nakon što nacrt rebalansa budžeta bude na dnevnom redu dostaviti zapisnike budžetske inspekcije kojim bi vi trebali da vidimo koliko je zaista oštećen budžet. Gradonačelnik odbacuje brojne optužbe. Fokus na ovom kolegijumu usmjerio je na goruće pitanje dugogodišnjeg spora autoprevoza i grada. Sve opcije su otvorene. I moram reći, ja ne želim o tom da nijedan razgovor obavim sa autoprevozom, ni da se javim na telefon bez Skupštine grada i svih aktera grada. Predsjednik Skupštine grada ističe da do danas nisu vodili konkretan razgovor o problemu slučaja autoprevoz. Sad je u situaciji da uprsko sve što je mogao i sad dolazi i kaže ljudi, mi trebamo sjest da vidimo šta ćemo. Uopšte nije sporno, naravno da moramo, ali vrlo nekorektno. Riječ je bilo i o izgradnji centralnog spomen obilježja poginulim borcima. Ja moram reći da je rukovodstvo Republike Srpske ove sedmice je doznačilo 1 000 000 maraka za izgradnju centralnog spomen obilježja. Što znači da ipak to valja. Redovna sjednica Banjalučkog parlamenta najavljena je za 24. oktobar, kada će se pred odbornicima naći 34 tačke dnevnog reda, među kojima je i nacrt rebalansa budžeta.